Dobro večer, poštovani gledalci. Pratite dan televizije Most. Ja sam Maja Gavić. Na početku da čujemo koje su to vesti obeležile današnji dan. Zapaljena srpska trobojka na spomenik ubijenim i kidnapovanim Srbima sa teritorije opštine Orahovac 1998. i 1999. godine. Kancelarija za Kosovo i Metohiju poziva međunarodne predstavnike i misije da pošalju jasnu poruku da su ovakvi etnički incidenti i napadi na srpsko postojanje na Kosovo nedopustivi. Izmeštena spomen ploča srpskim vojnicima palim u Balkanskim ratovima i Prvom svetskom ratu na pravoslavnom groblju u Prištini. Ni srpska zajednica, ni eparhija nisu bili konsultovani, ističe eparhija Raško-Prizrenska. Spomen ploča pomerena na našu inicijativu, postavljena nova u znak sećanja svim nastradalim borcima između 1912. i 1918. godine, saopšteno iz ambasada Francuske i Nemačke. Počelo prijavljivanje mladih za učešće u programu Moja prva plata. Poslodavci biraju kandidate decembra. Zalihe goriva Ujedinjenih nacija u Gazi pri kraju. Ubijeni pripadnici Hamasa koji su pucali iz bolnice Al-Quds, saopštile odbrambene snage Izraela. Vreme sutra, malo do umereno oblačno, suvo i toplo krajem dana i uveče, jače na oblačenje sa kišom. Srpska zastava koja se nalazila na spomeniku ubijenim i kidnapovanim Srbima na ulazu u Veliku Hoču u petak u večernjim satima je zapaljena. Na tom mestu na ulazu u Veliku Hoču postavljeno je znamenje u spomen na 84 nevinostradalih Srba sa teritorije ove opštine tokom 1998. i 1999. godine. Paljenje srpske zastave u Velikoj Hoči u petak samo je jedan u nizu sličnih akata, a sve u cilju da se zastraši srpsko stanovništvo koje živi na prostoru Orahovca i Velike Hoče i da se putem zastrašivanja natera da napusti svoja ognjišta. Sam čin dolaska u selo i paljenja zastave benzinom, kao i rani akti paljenja i lomljenja krsta na istom ovom spomeniku, pokazuju količinu mržnje i upornosti da se život meštana Hoče učini što težim. Pitamo se šta je razlog ovome, ali svakako znamo da nije i prvi put. Nekoliko puta je iskidana, cepana, nošena i oborili su i jarbola, lomili su i krst dva puta. Vidjet ćete ove ostatke, tu su, pa smo mi postavljali i nov. Kakvu poruku mogu da nam šalju? Eto da, nažalost, i posle svega i posle dogovora i napora da ostanemo ovde i živimo, smatramo da ovim činom mi smo, da kažem, ne dobrodošli na svojim ognjištem. Očekujemo neko poboljšanje, evo, kao da se vraćamo unazad, sve više incidenata i tako. Kancelarija za Kosovo i Metohiju pozvala je međunarodne predstavnike da dođu kod spomenika ubijenim i kidnapovanim Srbima u Velikoj Hoči i da sa tog mesta pošalju jasnu poruku da su ovakvi etnički incidenti i napadi na srpsko postojanje na Kosovo i Metohiji nedopustivi. Kancelarija za Kosovo i Metohiju postavit će novu trobojku. Eparhija Raško-Prizrenska izrazila je duboku zabrinutost povodom izmeštanja spomena ploče srpskim vojnicima palim u Balkanskim ratovima i Prvom svetskom ratu na vojnom delu pravoslavnog groblja u Prištini, ističući da ni srpska zajednica, ni eparhija nisu bili konsultovani o tom potezu. Eparhija Raško-Prizrenska ukazuje da se na ovaj način ponovo iskazuje nepoštovanje za srpska groblja i spomenike, ali se naglašavaju i prekrajanjem istorije, pokušavaju zamagliti nesporne istine o učešću i istorijskoj ulozi srpskog naroda na Kosovu. Eparhijska pravna služba će razmotriti sve mogućnosti kako da se spomen ploča vrati na svoje prvobitno mesto i da se srpsko groblje u Prištini dostojanstveno sačuva u budućnosti. Uklanjanje i pomeranje spomen ploče srpskim vojnicima palim u Balkanskim ratovima i Prvom svetskom ratu na vojnom delu pravoslavnog groblja u Prištini pokušaje prekrajanja istorije, saopšteno je iz Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Povodom paljenja srpske zastave, koje je deo spomen obeležja kidnapovanim i ubijenim Srbima u Orahovcu, Srpska lista saopštava da nije prvi put da se čak ni preminulim Srbima ne da mirno počivaju.
Kancelarija za Kosovo i Metohiju je obavestila OEBS i ostale međunarodne misije koje deluju na prostoru Kosova o pomeranju spomen ploče na groblju u Prištini, zahtevajući konkretne odgovore i odgovornost. Također napominju da će u saradnji sa eparhijom Raško-Prizrenskom iskoristiti sve pravne mehanizme i mogućnosti da se ploča vrati na svoje mesto. Slavnu i herojsku prošlost srpskog naroda na prostoru Kosova niko nikada neće moći da izbriše, jer je naša obaveza da čuvamo spomen na naše pretke koji su dali ono najvrednije, svoj život, kako bi budući naraštaji živeli u boljem svetu, ističe se u saopštenju. Uklanjanje i izmeštanje spomen obeležja stradalim srpskim vojnicima, pobednicima u Prvom svjetskom ratu sa groblja u Prištini, koje je prošlo bez reakcija međunarodne zajednice, nastavilo se paljenjem srpske zastave koje je deo spomen obeležja kidnapovanim i ubijenim Srbima u Orahovcu, poručuju iz srpske liste. Ističu da će, makoliko rušili, skrnavili i uništavali tragove srpskog postojanja, u saradnji sa državom Srbijom i porodicama stradalih, nastaviti da neguju kulturu sećanja na nevino stradale sunarodnike. Podsećaju da zločinci nisu kažnjeni i da se pomirenje ne može graditi tako što se negiraju srpska stradanja. Ambasade Francuske i Nemačke na Kosovu saopštile su da je na njihovu inicijativu pomerena spomen ploča palim srpskim vojnicima u Balkanskim ratovima i u Prvom svjetskom ratu na vojnom pravoslavnom groblju u Prištini, kako bi na to mesto bila postavljena nova u znak sećanja svim nastradalim borcima između 1912. i 1918. godine. Poslednjih godina francusko-nemačka ceremonija odavanja počasti palim vojnicima bila je okaljana polemikom u pojedinim medijima zbog ploča kojom se odaje počast srpskim vojnicima stradalim između 1912. i 1918. Srbija i Francuska su bile saveznice tokom Prvog svjetskog rata, navodi se u saopštenju. Ova polemika je ukazuju bila nedostojna sećanja svih vojnika, francuskih, nemačkih i srpskih. Iz ambasada napominju da je ploča srpskim vojnicima pomerena samo nekoliko metara nakon obaveštenja opštine. Međutim, iz opštine Prištine navode da nisu primili nikakav zahtev za pomeranje spomen ploče. U odgovoru za Kosovo Online se ističe da opština Priština nije naložila izmeštanje niti pomerila pomenutu spomen ploču. Visoki predstavnik Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Jose Borrell naglasio je pred sastanak sa šefovima diplomatije Unije da postoji prepreka u pregovorima Srbije i Kosova. Borrell se Srbije dotakao u kontekstu pregovaračkog procesa sa Ukrajinom. Evropska komisija je predložila da se otvori pregovarački proces sa Ukrajinom. To će izazvati lavinu drugih država koje žele da postanu članice. Postoji prepreka u pregovorima Srbije i Kosova, ali dinamika koju će Ukrajina pokrenuti uticaće na sve zemlje kandidate koji trenutno čekaju svoj red u pregovaračkom procesu, rekao je Borrell. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastaće se sutra sa specijalnim predstavnikom Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine i druga regionalna pitanja Zapadnog Balkana Miroslavom Lajčakom. Sastanak je zakazan u 11 sati u zgradi Generalnog sekretarijata predsjednika Republike, saopštila je pres služba. Inicijativom Otvoreni Balkan, koju su pokrenuli predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i premijer Albanije Edi Rama, napravljen je veliki iskorak za srpski i albanski narod, izjavio je ministar spoljne i unutrašnje trgovine Srbije Tomislav Momirović. Ističući da, sa druge strane, kosovski premijer Albin Kurti uništava svaki pokušaj ekonomskog povezivanja u regionu, odbijajući da učestvuje u regionalnim inicijativama i uvodeći zabrane za srpsku robu. Momirović u intervju za Politiku podsjeća da se Srbija više od 5 meseci suočava sa zabranom srpske robe na Kosovo od strane Prištine, a da blokade traju oko 2 godine. Smatra da takav teren Prištine šteti ne samo Srbima i Srbiji, već i Albancima na Kosovu i čitavoj ekonomiji u regionu, te da se zabrane i remećenje trgovinskih tokova moraju zaustaviti. Predstavnici liste Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane. Siniša Mali i Vesna Vidović razgovarali su sa starijim sugrađanima i tom prilikom podsjetili da su upravo penzioneri ti koji su izgradili Srbiju, te da je zahvaljujući njima naša zemlja danas jaka i stabilna, saopštila je Srpska napredna stranka. Zahvaljujući penzionerima, Srbija je danas jaka i stabilna. Penzioneri su ti koji su izgradili našu zemlju i zato im posvećujemo puno pažnje. Oni su naša mudrost i oslonac. I uz njihovo iskustvo nastavljamo da gradimo i menjamo Srbiju na bolje. Penzionerske kartice koje nude čitav niz pogodnosti dodatno će unaprediti i poboljšati standard naših penzionera.
Već 30. novembra očekuje nas isplata jednokratne pomoći u iznosu od 20.000 dinara svim penzionerima u našoj zemlji. I zbog toga podržavamo listu Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane. Lider Socijalističke partije Srbije Ivica Dačić ocenio je da je pobjeda socijalista i dosadašnjih koalicijonih partnera u Beogradu u interesu stabilnosti i nastavka razvoja grada. Upravo nastavak predanog rada i razvoj velikih, strateški važnih projekata i svi rezultati koje smo zajednički postigli ovdje u Beogradu predstavljaju ključ političke stabilnosti, rekao je Dačić. Zamjenik predsjednika Srpske radikalne stranke i kandidat za narodnog poslanika Aleksandar Šešelj rekao je da se radikali zalažu za ukidanje izvršitelja jer smatraju da izvršnu funkciju sudskog postupka ne mogu da obavljaju privatna lica. Svi dugovi moraju da se plate, ali to što je neko dužan ne znači da treba da bude i opljačkan i da izvršitelji za te aktivnosti imaju državnu zaštitu, rekao je Šešelj. Predsjednik Srpskog pokreta Dveri Boško Obradović izjavio je da je glas za nacionalno okupljanje, glas za nacionalne i državne interese. Naveo je i da njihova politika zastupa očuvanje Kosova u sastavu Srbije, podršku Republici Srpskoj, podršku domaćem ekonomskom interesu, domaćem privredniku i poljoprivredniku. To je politika ne sankcijama Rusiji i ne članstvu NATO, saopštile su Dveri. Prijavljivanje mladih za učešće u programu Moja prva plata počelo je danas i trajeće do 6. decembra, objavila je Nacionalna služba za zapošljavanje. Prema rokovima ovog programa, poslodavci će od 7. do 22. decembra birati kandidate među prijavljenim zainteresovanima na portalu Moja prva plata, a najkasnije do 29. decembra biće objavljena konačna lista poslodavaca sa brojem izabranih izvršilaca na oglašenim radnim pozicijama. Zaključivanje ugovora između Nacionalne službe za zapošljavanje poslodavaca i izabranih kandidata kojima se uređuju međusobna prava i obaveze biće obavljeno od 1. do 19. januara sljedeće godine, a u tom periodu mora početi i sprovođenje ovog programa. 38. dan sukoba Izraela i Hamasa, bolnica Šifa bez goriva, struje i vode. Palestinska oslobodilačka organizacija saopštila je da su gradovi, naselje i sela na zapadnoj obali pod blokadom izraelske vojske. Šef diplomatije Evropske unije Jose Borrell pozvao je Izrael na poštovanje međunarodnog humanitarnog prava. Napadi Hamasa na Izrael ne opravdavaju kolektivno kažnjavanje Palestinaca, saopštio je generalni sekretar Ujedinjenih nacija Antonio Guterres. Od početka sukoba poginuo je 101 radnik Ujedinjenih nacija. Najmanje 19 osoba ubijeno je u izraelskom napadu na stambenu zgradu u izbjegličkom kampu Džabalija u pojasu Gaze, javlja palestinska televizija Al-Aqsa. Mnogi povređeni su prevezeni u bolnicu Nasser. Palestinska oslobodilačka organizacija saopštila je da su gradovi, naselji i sela na zapadnoj obali pod blokadom izraelske vojske, dok je Jerusalim pretvoren, kako se navodi, u vojnu kasarnu. Dodaje se da postoji stroga ograničenja kretanja u Jordan preko graničnog prelaza, koje je jedina veza okupirane zapadne obale sa spoljnim svetom, prenosi Al Jazeera. Šef diplomatije Evropske unije Jose Borrell poručuje da Evropska unija poziva na bezuslovno oslobađanje svih talasa koje drži palestinski Hamas i pritom pozvao Izrael da bude maksimalno uzdržan kako bi se obezbedila zaštita civila. Međunarodno humanitarno pravo nalaže da bolnice, medicinska oprema i civili unutar bolnica moraju biti zaštićeni, istakao Borrell. Nemački kancelar Olaf Scholz rekao je danas da se protivi momentalnom prekidu vatre u pojasu Gaze. Rekao je da bi to značilo da Izrael ostavlja Hamasu mogućnost da se oporavi ili dođe do novih raketa, dodajući da podržava humanitarno primirje. Ministarstvo zdravlja u Gazi saopštilo je da je bolnica Al-Shifa u potpunosti van funkcije. Lekari, pacijenti raseljeni, zarobljeni su bez struje i sa zalihama koje nestaju. Najteže je prevremeno rođenim bebama, tri su preminule kada su inkubatori isključeni, a za život se bori još njih 37. Generalni sekretar UN-a Antonio Guterres rekao je da napadi Hamasa na Izrael ne opravdavaju kolektivno kažnjavanje Palestinaca. Ne možete koristiti užasne stvari koje Hamas učinio kao razlog za kolektivno kažnjavanje palestinskog naroda, rekao je Guterres za CNN, dodajući da je od početka sukoba poginuo 101 radnik Ujedinjenih nacija. Rat u Ukrajini, 628. dan. Ruske snage izvele su noćas raketne napade na Nikolajevsku i Dnjepropetrovsku oblast, saopštile su lokalne vlasti. Sa druge strane, Kremlj je poručio da Rusija ne može da izgubi na bojnom polju. Visoki predstavnik Evropske unije Jose Borrell istakao je da Kijev u bliskoj budućnosti ne može da pobedi Moskvu.
Emitovanje lažnog saopštenja o pregrupisavanju ruskih trupa u oblasti Dnjepra, navodno u ime pres-centra Ruskog ministarstva odbrane, je provokacija, rečeno je za ruski portal RBC u Ministarstvu odbrane Rusije. Ruske državne agencije TASS i RIA Novosti jutro su javile da Rusija premešta trupe na povoljnije pozicije istočno od reke Dnjepar. Nekoliko minuta kasnije vesti su povučene uz obrazloženje da su emitovane greškom, navodi portal. Gubernator Belgorodske oblasti demantovao je informacije da su diverzanti noćas pokušali da preko granice upadnu iz Ukrajine u tu oblast Rusije. Glatkov je istakao da je reč o još jednoj lažnoj informaciji, prenosi agencija RIA Novosti. Belgorodska oblast se nalazi na zapadu Rusije na granici sa Ukrajinom. Nastavljaju se borbe u Ukrajini za Avdejevku i Kupjansk. Ukrajinski general izjavio je da ruske snage pojačavaju vazdušne napade na istoku zemlje u Donjetskoj oblasti. Portparol komande kopnene vojske oružanih snaga Ukrajine istakao je da ruske snage pokušavaju da povrate izgubljene položaje kod Bahmuta. Sa druge strane, portparol Kremlja Dmitrij Peskov naveo je da je vreme da Vašington i Kijev shvate da Moskva ne može da bude poražena na bojnom polju. Nemački kancelar Olaf Scholz umeđu vremenu rekao je da je dijalog sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom potreban, kao i da će ga nastaviti, ističući da Rusija mora da povuče svoje trupe da bi došlo do razgovora sa Ukrajinom. Pratite Dan televizije Most, u nastavku gledat ćete. Kulturno-umetničko društvo Kopaonik obeležilo slavu i jubilej. 25 godina postojanja. Na Svečanoj akademiji emitovan film Povratak ishodištu. Predstava Princeza Snežana i 10 patuljaka po tekstu čuvenog glumca Branislava Milićevića, poznatijeg kao Branko Kockica, izvedena u Domu kulture Trepča u Zvečanu. Vreme sutra malo da umereno, oblačno, suvo i toplo, krajem dana i uveče jače neoblačenje sa kišom. Kulturno-umetničko društvo Kopaonik sinoć je obeležilo slavu i jubilej 25 godina postojanja. Pred publikom su nastupali pripremni i prvi ansambl. Ovom prilikom održana je svečana akademija u dva dela, između kojih je emitovan film Povratak ishodištu. Kulturno-umetničko društvo Kopaonik povodom obeležavanja slave Svetog kralja Milutina i četvrt veka postojanja sinoć je održalo koncert u Centru za kulturu Sava Dečanac u Leposaviću, a emitovan je i film Povratak ishodištu. Direktor Đorđe Lakušić istakao je da punih 25 godina doprinose čuvanju, negovanju i afirmaciji kulturnog nasleđa srpskog naroda. Od samog osnivanja KUDA imali smo za zadatak da programska naša celokupna aktivnost bude na prostoru celog Kosova i Metohije. I od samog dana osnivanja, eto, stigli smo do 25. godine i je neprestana borba na to naše ishodište i neprestana borba na očuvanju srpskog identiteta, kulture i tradicije na ovoj svetoj zemlji. I od samog osnivanja, 1998. godine, iza toga su bila ratna dešavanja, pa onda poratna dešavanja, pa onda sada jedna potpuna okupacija u kojoj živimo zaista u nenormalnim uslovima. I kad sve to vidimo, kad sagledamo sve te okolnosti, ja mogu da kažem da s ponosom ističem da smo uspeli ono što smo hteli, a hteli smo da ovo naše malo mesto, kakav je Leposavić, bude obogaćeno kulturnim sadržajem, da bukvalno taj nivo kulture dignemo u odnosu na period kada nije postojao KUD Kopaonik i mogu reći da smo uspeli u tome. Predsednik Skupštine Kulturno-umetničkog društva Kopaonik i jedan od prvih članova Slađana Ralović prisetila se prvih početaka i teških uslova u kojima su radili. Sada je ovo jedna prava institucija Kulturno-umetničkog društva Kopaonik. Sami početci su bili vrlo, da kažem, izazovni, jer nismo posjedovali ni noštvo, nismo imali naše prostorije, ali smo imali zaista jedan veliki entuzijazam i uživali smo na probama u
i u takvim uslovima i u kakvom god okruženju da smo radili, zato što nam je to stvarno predstavljalo jedno veliko zadovoljstvo i moram da istaknem da smo mi samo posle 2 godine osnivanja KUD-a postali prvi u Republici Srbiji. Znači, poneli smo zlatnu plaketu, osvojili smo Beogradskog pobednika 2000. godine, znači stvarno smo od starta beležili izuzetne rezultate. Članovi društva ističu da im je najlepši osjećaj kada igraju pred domaćom publikom. Osjećaj je stvarno divan, velika je čast da nastupamo pred našom publikom jer to su naši ljudi, ljudi koje poznajemo, prijatelji, porodice, stvarno velika čast i najviše volim da nastupam pred našom publikom. Naš KUD svuda stalno putuje i velika je čast imati nastup pred našom publikom jer to su naši ljudi, ljudi koji nas poznaju, ljudi, naša porodica pre svega i mnogo je lepši osjećaj recimo ovdje izvesti te koreografije koje iznosimo recimo negde u ostalim gradovima Srbije, ali ovdje ipak najlepše. Na više smotri stvaralaštva Kulturno-umetničko društvo Kopaonik osvajalo je zlatne, srebrne i bronzane medalje, a pored ostalih međunarodnih i domaćih izuzetno ističu orden srpskog despota Stefana Lazarevića, darivan od Sinoda Srpske pravoslavne crkve i ovdašnje eparhije. Predstava Princeza Snežana i 10 patuljaka prikazana je u Domu kulture Trepča u Zvečanu za naše najmlađe sugrađane. Komad je rađen po tekstu čuvenog glumca Branislava Milićevića, poznatijeg kao Branko Kockica, a izveli su je studenti glume Dramskog odseka Fakulteta umetnosti Univerziteta u Prištini sa privremenim sedištem u Mitrovici. Uzbudljiva predstava oduševila je najmlađu publiku i pružila im jedinstvenu priliku da uđu u svet pozorišne magije i saznaju kako prave predstave nastaju. Deca su imala privilegiju da zalaze iza kulisa i aktivno učestvuju u stvaranju predstave. Ova predstava u sebi ima dosta elemenata pozorišta. Šta je to pozorište? Zašto treba da dođe u pozorište? Mislim da i deca uživaju koliko i mi, baš zato što sve, mi ima dosta improvizacije, ne znamo šta će se uvek dogoditi, izvodimo decu sa nama na scenu. I onda samim tim nekako svako puta bude drugačije i novo i mislim da je i za njih zabavno da zapravo i oni budu mala na sceni. Pored naših najmlađih sugrađana, u publici su bili i mališani iz Prilužja. Opština Đakovica obezbedila im je prevoz, a Dom kulture Trepča besplatne karte. Ističu da je predstava bila pravo uživanje za njih. Predstava je bilo jako zabavna, sviđa mi se, žela bi još jednom da dođem na ovu predstavu. Voljela bi da još više puta ovde budem i da uživam na tim predstavama i da dođu kod nas. U ovoj predstavi mi je bilo zabavno previše, zato što mnogo su se trudili sve to da nauče i bilo mi smiješno kada je Snežana pala i kad je lovac hteo da je ubije. Uloge su tumačili Miloš Mitrović, Slaviša Ćuković, Anđela Petrović, Filip Paprić i Petra Zamboni. Predstava je nastala kao plod saradnje Narodnog pozorišta u Prištini, Fakulteta umetnosti Univerziteta u Prištini sa privremenim sedištem u Mitrovici i Doma kulture Gračanica. Pozorišne predstave Milunka i Muž je kao čokolada biće odigrane večeras i sutra u Mitrovačkom dvoru u Severnoj Mitrovici od 19 sati u izvođenju glumice Vesne Stanković. Monodrama Milunka prati život srpske heroine Milunke Savić od devojačkih dana preko Balkanskih i Prvog svjetskog rata, sve do njenog herojskog kraja. Ulaz je slobodan, organizatori su Studentski centar Priština, Kosovska Mitrovica i Studentski parlament. Najbolji teniser sveta Novak Đoković savladao je Danca Holgera Runea sa 2-1 u setovima u prvom meču u zelenoj grupi na završnom turniru u Torinu. Rune i Đoković ponovo su odigrali sjajan takmičarski meč. U prvom i drugom setu odlučivale su nijanse, dok je u trećem Đoković pokazao veću fizičku i psihičku izdržljivost. Najbolji teniser sveta upisao je 15. pobedu u nizu na otvaranju završnog turnira. Đokovićeva je pre početka turnira u Torinu bila neophodna samo jedna pobjeda da bi obezbedio prvo mesto na ATP listi do kraja sezone. Meč dva tenisera trajao je 3 sata i 6 minuta, a svoj naredni meč Đoković igra već sutra protiv Janika Sinera od 21 čas.
Košarkaši Partizana poraženi su na svom terenu od Igokea sa 91-89 u meču sedmog kola ABA lige. Trener košarkaša Partizana Željko Bradović izjavio je posle poraza na domaćem terenu od Igokea da su gosti zasluženo pobedili i dodao da je nedostatak motivacije bio najveći problem njegove ekipe. Ovo se dešava u ovako gustom rasporedu. Probao sam da počnem sa jednom postavom od koje sam očekivao da bude motivisana, a desilo se da imamo pet ničijih lopti i da svaku uzme Igokea. Imali smo priliku da vidimo kako se neki momci bore i do poslednjeg atoma snage, ali da se neki nisu dovoljno borili, istakao je trener crno-belih. Srpski centar Nikola Jokić odigrao je najefikasniju utakmicu u sezoni i ostvario je najbolji trostruki dvocifren učinak u sezoni, ali ni to nije bilo dovoljno da Denver izbegne poraz od Houstona sa 104-107. Rakete su odličnom timskom igrom uspele da u završnici načine preokret i dođu do šeste vezane pobjede u sezoni. Nikola Jokić je meč završio sa čak 36 poena uz 21 skok i 11 asistencija i tako ostvario četvrti triple-double u sezoni, a ovo mu je ukupno 109. Uz to je imao i odličnu podršku Michaela Portera Jr. koji je meč završio sa 25 poena i 10 skokova, kao i Gordona sa 16 i Jacksona sa 14 poena. Do kraja sedmice promenljivo vreme sa dužim sunčanim intervalima i relativno toplo za ovo doba godine. Najtoplije sutra sa maksimalnom temperaturom iznad 20 stepeni. Utorak u većini krajeva malo umereno oblačno, suvo i toplo, a samo na severu uz nešto više oblačnosti, ponegde sa slabom kratkotrajnom kišom. Krajem dana i uveče će jačano oblačenje sa kišom i pljuskovima zahvatiti prvo Vojvodinu, a tokom noći ka sredini proširit će se i na zapadne, centralne i jugozapadne predele. Najniža temperatura od 3 do 9, a najviše od 15 do 21 stepen. U sredu oblačno, hladnije i vetrovito, mestimično sa kišom. Vetar umeren jak, zapadni i severozapadni. Najniža temperatura od 5 do 11, a najviše od 11 do 15 stepeni. U četvrtak umereno oblačno i suvo, a tokom noći ka petku na severu novo oblačenje sa kišom. Vetar slab i umeren na istoku Srbije, ujutro i prepodne povremeno i jak severozapadni. Najniža temperatura od 2 do 7, a najviše od 12 do 16 stepeni. Nepovoljne biometeorološke prilike za većinu hronično obolelih i osetljivih osoba. Oprez se savjetuje osobama sa povišenim krvnim pritiskom i respiratornim tegobama. Glavobolja, bolovi mišićima i zglobovima su očekivane kao meteoropatske reakcije. Svim učesnicima u saobraćaju se savjetuje maksimalna pažnja. Još jednom da se podsjetimo koje su to vesti obeležile današnji dan. Zapaljena srpska trobojka na spomenik ubijenim i kidnapovanim Srbima sa teritorije opštine Orahovac 1998. i 1999. godine. Kancelarija za Kosovo i Metohiju poziva međunarodne predstavnike i misije da pošalju jasnu poruku da su ovakvi etnički incidenti i napadi na srpsko postojanje na Kosovo nedopustivi. Izmeštena spomen ploča srpskim vojnicima palim u Balkanskim ratovima i Prvom svetskom ratu na pravoslavnom groblju u Prištini. Ni srpska zajednica, ni eparhija nisu bili konsultovani, ističe eparhija Raško-Prizrenska. Spomen ploča pomerena na našu inicijativu, postavljena nova u znak sećanja svim nastradalim borcima između 1912. i 1918. godine, saopšteno iz ambasada Francuske i Nemačke. Počelo prijavljivanje mladih za učešće u programu Moja prva plata. Poslodavci biraju kandidate decembra. Zalihe goriva Ujedinjenih nacija u Gazi pri kraju. Ubijeni pripadnici Hamasa koji su pucali iz bolnice Al-Quds, saopštile odbrambene snage Izraela. Vreme sutra malo do umereno oblačno, suvo i toplo krajem dana i uveče, jače na oblačenje sa kišom. Poštovani gledaoci, pratili ste dan televizije Most. Hvala na pažnji i doviđenja.